Imamo stabilnu situaciju u Republici Srpskoj, ali zbog porasta cijene barela iznad 100 dolara možemo očekivati u narednih 10 do 15 dana rast cijena dizela, ali benzina ne bi trebalo, rekao je Dragan Trišić, predsjedavajući grupacije za promet naftom i naftnim derivatima. Imamo unazad 7 do 10 dana, ponovo se javlja blagi rast barela, to je jedan od indikatora za sad. Nema značajnih predviđanja, međutim, ono što sigurno možemo očekivati da će doći do blagog rasta dizela, benzin ostaje na nekom nivou, to je ono što očekujemo. Što se tiče distributera, oni su u ovom momentu snabdjeveni, odnosno nema problema sa snabdjevanjem, bar ja imam takve informacije. On je podsjetio da je vlada Srpske još prošle godine donijela odluku da ograniči maržu na 25 feninga i da je to pomoglo da ne dođe do nekih većih nezakonitih prekoračenja maloprodajne cijene. Što se tiče cjenovne politike i same situacije oko cijena, to je vidljivo iz dana u dan. Imamo promjena, to se dešava unazad pola godine od kad se desila kriza u Ukrajini. Svakako, Evropska unija svojim odlukama, a tiče se paketa sankcija koje imaju u vidu da se počnu primjenjivati krajem godine i početkom sljedeće godine, će vjerovatno značajno da potpuno reorganizuje način distribucije naftnih derivata i u svakom smislu će doći do globalnih poremeća, bar što se tiče Evropske unije. Obzirom da mi nismo u Evropskoj uniji, imamo možda i prednost, ali evo, svi se snabijamo iz Mediterana, tako da svi distributeri će svakako, ako dođe do tih pomjeranja, sigurno da osjete, bar u finansijskom smislu. Slovenija i Hrvatska, koje su pribjegle zamrzavanju cijena, dovela ih je dijelom do problema za distributere. Kod nas su mjere dobre. Dobro je što imamo stabilan energetski sistem, snabdjeveni smo dobro i to je najbitnije. U ovom trenutku nemamo nekih naznaka da će doći do problema, rekao je Trišić na konferenciji za novinare u Banja Luci.